Danas tribina SDS-a otkazana u mjesnoj zajednici Stačevce, zato što gradska vlast ne da ključave. I to zato što su dali objašnjenje da to ne, ne rade vikendom. A odmah da vam kažem da sam pre tri vikenda ovdje u ovoj mjestnoj zajednici u okviru tima za zdravstva građanima Stačevce subotom baš mjerili krvni pritisak i šećer u krvi, pošto su sad na redu političke teme i pošto očekuju da ih pitamo zašto na Stačevce neće biti grijanja, zašto nema škole, zašto nije uređen vrtić, onda su da zaključaju mjestnu zajednicu. To znači da gradska vlast se bavi zatvaranjem grada, ne otvaranjem da oni mjestne zajednice tretiraju kao svoje privatno vlastništvo i kad na vikend on negdje odu, oni ponesu i ključeve da građani ne mogu da uđu u mjestne zajednice, da mjestne zajednice po ovome pripadaju gradonačelniku i njegove službe, a ne građanima. I mi odmah da kažemo da to ćemo vrlo brzo da promijenimo, da mi za razliku od njih imamo šta da kažemo građanima i da zato zakazujemo sa njima sastanke za razliku od njih koji su s građana kriju. Učestnici današnje konferencije, odnosno razgovora sa građanima, trebali su da budu gospodin Ognjan Tadić, gospodin Đorđe Umičeć, gospodin Boško Čekupa, će vam se oni obratiti poslije mene, od mene toliko.